U novosagrađenoj toplani na biomasu u kladovskom naselju Pemci, koja ima dva kotla instalisane snage po 3 MW, proizvodnja i isporuka toplotne energije traje 24 časa. Novo postrojenje prostire se na 575 kvadrata i obezbedit će sigurne grejne sezone stanarima u zgradama za kolektivno stanovanje, ali i školskoj populaciji, jer je srednja škola priključena na magistralni toplovod. To znači da je stara kotlarnica na lož ulje stavljena van funkcije. 40 godina rada sopstvene toplane grejanja učenika prostora škole se sada završava. Projektom lokalne samouprave i izgradnjom nove toplane bioenergija, ekološki čisto, mi ćemo dobiti bolje uslove za rad učenika u školi, za njihov boravak i za bolju organizaciju obrazovno-vaspitnog rada. Da li to znači kvalitetnije i sigurnije grejanje? Sigurno, kvalitetnije, sigurnije, toplije. Biće ti uslovi dobri za rad, bit će to dobri uslovi za posao kojim se ovdje bavimo kao mi kao nastavnici, a nadam se da će produkt toga biti još bolji uspjesi naših učenika. Novosagrađena toplana kao energent koristi drvnu svečku i to će racionalizovati troškove grejanja, što je posebno značajno kada je reč o isporuci toplotne energije kojom se zagreva objekat u kome boravi srednjoškolska populacija. Priključili smo školu na gradski toplovod. Ono što je najbitnije je da smo mi zaista sad stvorili malo bolje ekološke uslove, bit će čisti vazduh, što jeste obaveza lokalne samouprave, ali ono što radi lokalna samouprava to je i poboljšanje putne infrastrukture. Morat ću napomenem ulicu Mladost koja vodi do same škole, bez malo tu ima 500 učenika u toj srednjoj školi, setit će se građani kako je ta ulica izgledala pre par meseci, kako izgleda danas i naravno mi kao odgovorna lokalna samouprava činimo sve da našim sugrađanima bude bolje. U stanovima korisnika usluga u Kladu radijatori su topli 24 sata, ali su veći i decembarski računi, koji će biti umanjeni u januaru, navodi David Đurđević, izvršni direktor u javnom preduzeću Jedinstvo. Pojedini računi su bili uvećani za decembar mjesec, uvećanje je bilo negdje 15 do 20%, kod nekih je bilo to uvećanje i manje, ali smo doneli odluku i rešenje kako da prevaziđemo taj problem. Problem ćemo rešiti na taj način što ćemo januarske račune umanjiti za iznos koji su ljudi u decembru 2021. godine platili više u odnosu na decembar 2020. A samim tim januarski račun ćemo pre nego što pustimo u štampu umanjiti za iznos, vidjet ćemo koliki je bio račun u januaru 2021. koliko je račun sada 2022. i umanjit ćemo ga automatski, plus onaj iznos koji je u decembru bio veći nego što je bio u decembru 2020. godine. Također bih hteo da apelujem na građane da štede energiju, da zatvaraju radijatore, da ne drže otvorene prozore. Javno preduzeće Jedinstvo dobro posluje, imamo energente, ne treba da strepe da će ostati bez grejanja, ali moramo da apelujemo da ljudi racionalno troše toplotu, da ne otvaraju prozore ako im je previše vruće, jer smo imali pritužbe i na to da je u pojedinim stanovima bilo vruće, pa smo malo redukovali toplotnu energiju, smanjili je. Međutim, ljudi moraju sami da shvate da ne možemo mi svaki stan ponaosob da pojačamo ili da smanjimo, to je do njih. Znači, ljudi moraju da shvate da termoglavi zatvore radijator i onda će sami redukovati toplotnu energiju u svom stanu. Na polovini smo grejne sezone, grejanje, kao što ste naglasili, traje 24 sata. Kakva su iskustva? Pa za sada nailazimo na dobre iskustva što se tiče stanovništva, ljudi su prezadovoljni, uglavnom slušamo dobre komentare, ljudi dolaze, prezadovoljni su time što imaju grejanje 24 sata, naravno uvek ima i malo onih nezadovoljnih, ali gledamo da redukujemo tako da nađemo neku sredinu da svi budu zadovoljni. Još jedna poruka našim sugrađanima koji koriste sistem daljinskog grejanja u Kladu, da li će im računi biti umanjeni? Svakako računi za januar 2022. će biti na nivou računa za svakome koji ima povećanu potrošnju. Da se razumemo, znači ljudi koji imaju manju imaće manje račune potrošnje, oni koji imaju uvećanu bit će na nivou januarskih računa za 2021. godinu plus umanjeni za decembar mesec koji su platili više nego u odnosu na decembar 2020. Rok za izmirenje dospelih obaveza za isporučenu toplotnu energiju ističe 28. januara, dodaju iz Jedinstva. Na polovini grejne sezone odgovorni u ovom javno-komunalnom preduzeću kažu da su zadovoljni dosadašnjim radom i naglašavaju da nije bilo havarijskih isključenja, kao i da na zalihama imaju dovoljno energenata za redovnu proizvodnju i distribuciju toplotne energije.